Nekoliko kilometara od centra Beograda, iza gustog zelenila Topčiderskog brda i vojnih kompleksa koji su decenijama bili zatvoreni za javnost, nalazi se jedan od najzanimljivijih vojnih objekata na prostoru Srbije. Većina ljudi svakodnevno prolazi kroz Beograd, ne sluteći da se ispod njihovih nogu nalazi složena mreža podzemnih prostorija, hodnika i zaštićenih komandi projektovanih za najteže moguće scenarije, od velikih ratova do nuklearnih udara. Ovaj objekat poznat je pod imenom Karaš. Iako nije toliko poznat kao aerodrom Željava ili Titov bunker, Karaš je godinama predstavljao jednu od važnih tačaka vojnog sistema tadašnje Jugoslavije. Njegova lokacija, konstrukcija i namena učinili su ga jednim od najznačajnijih podzemnih vojnih objekata u zemlji. Da bismo razumeli zašto je Karaš izgrađen, moramo se vratiti nekoliko decenija unazad, u vreme kada je svet bio podeljen na dva velika bloka. Posle Drugog svjetskog rata, svet je ušao u period poznat kao Hladni rat. Na jednoj strani nalazile su se Sjedinjene Američke Države i njihovi saveznici, dok je na drugoj strani bio Sovjetski savez sa svojim savezničkim državama. Iako između dve supersile nikada nije došlo do direktnog velikog rata, stalna pretnja nuklearnim sukobom uticala je na gotovo sve države sveta. Jugoslavija se nalazila u specifičnom položaju. Nije bila članica NATO-a, ali ni Varšavskog pakta. Upravo zbog toga, vojni i politički vrh zemlje morao je da razmatra različite scenarije mogućeg sukoba. U slučaju velikog rata bilo je neophodno obezbediti mesta sa kojih bi se moglo nastaviti komandovanje vojskom, čak i ako bi glavni grad bio pogođen bombardovanjem. Počela je izgradnja brojnih podzemnih objekata širom zemlje. Neki su služili za smeštaj aviona, neki za skladištenje municije, dok su drugi bili namenjeni komandovanju i komunikacijama. Među njima se nalazio i Karaš. Objekat je projektovan tako da omogući nastavak rada vojnog rukovodstva, čak i u uslovima kada bi nadzemna infrastruktura bila uništena. Zbog toga je veliki deo kompleksa smešten duboko pod zemljom. Izgradnja ovakvih objekata zahtevala je ogromna sredstva, vrhunsku tehniku i strogu tajnost. Radnici koji su učestvovali u gradnji često nisu imali potpunu sliku o tome na čemu rade. Posao je bio podeljen na više sektora, a pristup pojedinim delovima objekta bio je ograničen. Na taj način smanjivana je mogućnost curenja informacija. Tokom decenija postojanja Jugoslavije, Karaš je bio deo mnogo šire mreže vojnih i komandnih objekata. U slučaju rata, različiti centri morali su međusobno da komuniciraju, čak i ako bi pojedini sistemi bili uništeni. Zbog toga su komunikacije predstavljale jedan od najvažnijih elemenata čitavog projekta. To je značilo da su morali imati sopstvene sisteme napajanja električnom energijom, ventilaciju i zaštitu od spoljašnjih uticaja. U vreme kada su građeni, projektanti su morali da razmišljaju o scenarijima koji su danas gotovo nezamislivi. Kako obezbediti vazduh za stotine ljudi? Kako održati komunikacije ako budu uništeni telefonski vodovi? Kako omogućiti rad mesecima bez pomoći spolja? Odgovori na ta pitanja oblikovali su izgled objekata poput Karaša. Kada se govori o podzemnim vojnim objektima, većina ljudi zamišlja jednostavne betonske hodnike. Međutim, stvarnost je često bila mnogo složenija. Takvi kompleksi imali su komandne sale, komunikacione centre, sisteme filtriranja vazduha i različite bezbednosne zone. Topčider je izabran iz više razloga. Pre svega, nalazi se u neposrednoj blizini centra Beograda i važnih vojnih institucija. Istovremeno, konfiguracija terena omogućavala je izgradnju podzemnih prostorija uz visok stepen zaštite, a brdovit teren pružao je dodatni prirodni sloj bezbednosti. Pored toga, vojno prisustvo u ovom delu grada postojalo je decenijama. To je olakšavalo organizaciju obezbeđenja i logistike. Za obične građane, veliki deo onoga što se nalazilo iza vojnih ograda ostajao je misterija. Tokom godina oko Karaša su se stvarale brojne priče. Neki su tvrdili da je objekat mnogo veći nego što se zvanično navodi. Drugi su verovali da postoje dodatni tuneli i prolazi koji nikada nisu prikazani javnosti. Kao i kod mnogih tajnih vojnih objekata, granica između činjenica i glasina često je bila nejasna. Upravo to dodatno povećava interesovanje za ovu temu. Kada je Jugoslavija ulagala ogromna sredstva u vojnu infrastrukturu, cilj nije bio samo odbrana granica.
Jedan od prioriteta bilo je očuvanje sposobnosti komandovanja u svim okolnostima. Zbog toga su komandni centri imali poseban značaj. I zato su objekti poput Karaša smatrani strateškim resursima. Njihova vrednost nije se merila količinom naoružanja koje se u njima nalazi, već sposobnošću da omoguće funkcionisanje čitavog sistema. Međutim, kraj hladnog rata doneo je velike promjene. Pad Berlinskog zida, raspad istočnog bloka i političke promjene širom Europe promenili su bezbednosnu sliku kontinenta. Ubrzo su usledili događaji koji će zauvek promeniti sudbinu Jugoslavije. Početkom 90. godina zemlja je ušla u period političkih kriza, sukoba i raspada. Mnogi vojni objekti koji su građeni za jedan tip pretnje našli su se u potpuno drugačijem okruženju. Njihova uloga počela je da se menja. Neki su napušteni, neki su uništeni, neki su nastavili da funkcionišu u novim okolnostima. Među njima bio je i Karaš. Dok su pojedini podzemni kompleksi širom bivše Jugoslavije postajali ruševine ili turističke atrakcije, Karaš je ostao aktivan vojni objekat. Upravo zbog toga i danas izaziva veliko interesovanje javnosti. Ali ono što će dodatno povećati pažnju javnosti nisu bili samo njegovi podzemni hodnici i vojna istorija. Početkom 21. veka dogodio se slučaj koji će postati jedna od najvećih misterija u savremenoj istoriji Srbije. O tome ćemo govoriti u narednom delu. Tokom godina oko Karaša su nastale brojne priče. Neke su govorile o skrivenim prolazima, druge o dodatnim nivoima koji nikada nisu prikazani javnosti. Treće su tvrdile da je kompleks mnogo veći nego što se pretpostavlja. Kao i kod većine vojnih objekata, deo tih priča verovatno je nastao zbog nedostatka informacija. Kada javnost nema pristup određenim podacima, često se pojavljuju različite pretpostavke i glasine. Međutim, upravo ta doza misterije učinila je Karaš jednom od najzanimljivijih tema među ljubiteljima vojne istorije. Za razliku od nekih objekata koji su posle raspada Jugoslavije napušteni, Karaš je nastavio da postoji kao aktivan vojni kompleks. To dodatno otežava pristup informacijama. Mnogi detalji i danas nisu široko dostupni javnosti. Zbog toga se većina dostupnih podataka zasniva na zvaničnim izjavama, javno objavljenim informacijama i svedočenjima ljudi koji su na različite načine bili povezani sa vojnim sistemom. Posebno je zanimljivo što se Karaš nalazi na području koje ima dugu vojnu tradiciju. Topčider je tokom istorije imao značajnu ulogu u raznim periodima razvoja srpske vojske. Blizina važnih vojnih institucija činila ga je logičnim izborom za smeštaj strateških objekata. On predstavlja primer načina na koji su vojni planeri razmišljali o bezbednosti države tokom jednog veoma neizvesnog perioda svetske istorije. Godine 1999. počelo je NATO bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije. Tokom 78 dana trajanja vazdušne kampanje, brojni vojni i državni objekti bili su meta napada. Karaš je tada aktivno korišćen. Prema dostupnim informacijama, u njemu je tokom bombardovanja boravio i tadašnji predsjednik Jugoslavije Slobodan Milošević. Da se ne plašite, da nikad nećemo dati Kosovo. Da nikad ni Srbija, ni srpski narod neće dati Kosovo. Objekat je ponovo ispunio svrhu zbog koje je i građen decenijama ranije. Dok su sirene upozoravale na vazdušne napade, donosile su se odluke koje su imale uticaj na čitavu državu. Za većinu građana Karaš je i dalje bio nepoznat. Ipak, samo nekoliko godina nakon bombardovanja dogodio se događaj koji će izazvati jednu od najvećih misterija u savremenoj istoriji Srbije. Tog oktobarskog jutra 2004. godine dvojica mladih gardista nalazila su se na dužnosti u blizini ulaza u Karaš. Ono što se dogodilo narednih trenutaka izazvalo je kontroverze koje traju do danas. Tog dana u blizini ulaza u vojni objekat pronađena su tela dvojice gardista Vojske Srbije i Crne Gore, Dragana Jakovljevića i Dražena Milovanovića.
Obojice su bili na redovnoj stražarskoj dužnosti. Vest se veoma brzo proširila širom zemlje i izazvala veliku pažnju medija. Prve informacije bile su nejasne. U početku se tvrdilo da je došlo do međusobnog obračuna između vojnika. Prema toj verziji događaja, jedan gardista je navodno ubio drugog, a zatim izvršio samoubistvo. Pojedini stručnjaci, članovi komisija i nezavisni istražitelji smatrali su da zvanično objašnjenje nije dovoljno uverljivo. Kasnije analize i veštačenja dovele su u pitanje prvobitne zaključke. U javnosti su počele da kruže različite teorije. Neke su tvrdile da su gardisti možda vidjeli nešto što nisu smeli da vide. Druge su govorile o mogućem prisustvu treće osobe na mestu događaja. Pojedine teorije povezivale su čitav slučaj sa vojnim objektima na Topčideru i njihovim skrivenim sadržajima. Važno je naglasiti da ni jedna od tih teorija nikada nije zvanično potvrđena. Slučaj gardista otvorio je brojna pitanja o tome šta se zaista nalazi u kompleksu i kakvu ulogu on ima. Godine 2005. doneta je odluka da se Karaš prvi put predstavi javnosti. Tadašnji ministar odbrane Državne zajednice Srbije i Crne Gore, Prvoslav Davinić, otvorio je vrata objekta novinarima i snimateljima. Posle više decenija tajnosti, javnost je konačno dobila priliku da vidi deo unutrašnjosti podzemnog grada. Fotografije i snimci izazvali su veliko interesovanje. Mnogi su očekivali luksuzne prostorije i raskošne predsjedničke apartmane. Umjesto toga, vidjeli su jednostavne hodnike, komandne sale i skromne sobe namenjene državnom vrhu. Tokom obilaska prikazane su prostorije namenjene Josipu Brozu Titu i Jovanki Broz. Javnost je mogla da vidi Titovu Braun sobu, mali kabinet i kupatilo, kao i Jovankinu sobu. Posebnu pažnju privukla je činjenica da je veliki deo opreme bio domaće proizvodnje ili proizveden u tadašnjim republikama Jugoslavije. Nameštaj je izrađivao Slovenijales, dok su pojedini uređaji stizali iz Gorenja i Iskre. To je predstavljalo zanimljiv primer industrijske saradnje unutar nekadašnje države. Nakon predstavljanja javnosti, Karaš je ponovo dobio status objekta posebne namene. Pristup je ponovo ograničen, a veliki deo podataka ostao je van domašaja javnosti. Tokom godina povremeno su se pojavljivale informacije da bi objekat mogao dobiti novu namenu. Pominjane su različite ideje, od pretvaranja u turističku atrakciju do potpuno drugačijih projekata. Jedna od zanimljivijih priča govorila je čak o mogućnosti da se podzemni kompleks pretvori u fabriku pečuraka. Takve ideje nikada nisu realizovane. Država je na kraju zadržala objekat u okviru sistema odbrane. Danas se Karaš nalazi pod nadležnošću Generalštaba Vojske Srbije. Njegova tačna uloga nije u potpunosti poznata javnosti, ali se zna da je i dalje deo vojnog kompleksa Topčider. I danas, dok hiljade ljudi svakodnevno prolaze Drajzerovom ulicom ili šetaju Topčiderom, duboko ispod njih nalazi se podzemni grad čija puna priča verovatno još nije ispričana. Ukoliko vam se sviđaju naše priče i želite da podržite rad kanala, pritisnite like i subscribe. Hvala što pratite kanal Ratni dosije.